Poštovani gledalci, dobro veče u nedeljnom izdanju Novosti K3 televizije. Ja sam Branko Dakić, a na početku najvažnije vijesti. Do Bojlije dočekale šampiona. Marko Maksimović nakon osvojenog Monte Carla stigao kući. Kako će biti rješena politička kriza u BiH? Da li su političari iskreni sa vlasništvima u firmama? Patrijarh srpski Porfirije služio liturgiju u sabornom hramu u Sarajevu. Provjerili smo kako funkcioniše plaćena učenička praksa. Brođanin Slobodan Budisavljević 101 put darivao krv. Stiže nam Miholjsko ljeto, sutra sunčano i toplije. Najbolji teniser u Evropi u kategoriji do 16 godina Marko Maksimović vratio se u rodni doboj s peharom u rukama. Dočekan uz ovacije i aplauz. Osvojivši završni Masters u Monte Carlu, ispisao je tenisku istoriju Republike Srpske, ali i Bosne i Hercegovine. Ovako su uz ovacije i aplauz do Bojlije dočekale šampiona Marka Maksimovića sa osmijehom na licu i peharom u rukama vratio se iz Monte Carla gdje je ostvario istorijski uspjeh za tenis u Srpskoj, odnosno u BiH. Osvojio je završni Masters u kategoriji do 16 godina. Turnir je igralo 8 najboljih igrača, među kojima i Marko koji je bio postavljen za petog nosioca. Do finala je došao pobjedama nad drugim i trećim nosiocem. U finalu je savladao Slovaka Mihala Krajčika sa 2-0. Igrao je protiv njega dva puta i gubio, ali treći put nije mu dozvolio da ga savlada. Srećan je i zahvalan svima na ogromnoj podršci. Dan nakon osvajanja turnira postao je svjestan da je najbolji u svojoj kategoriji u Evropi, iako je godinu dana mlađi od svojih protivnika. Otkrio je kada mu je bilo najteže. Najteže mi je bilo iskreno polufinalni meč zato što sam gubio, uspio sam da vratim i uz podršku trenera i tate i svih vas, hvala vam puno. To su igrači da, koji su godinu stariji od mene, to su najbolji igrači do 16 godina u Evropi. Igrao sam 3 meča, prvi meč sa Čehom, drugi meč sa Poljakom i treći sa Slovakom. U Markov uspjeh je uvijek vjerovao njegov trener koji sa njim radi već deceniju. Ukazao je na značaj ovog uspjeha podsjetivši da su ovaj turnir osvajala velika teniska imena poput Đokovića, Nadala i Federera iz BiH. Niko nikada nije osvojio ovaj juniorski Masters, a upravo je Marko taj koji je ispisao istoriju tenisa u BiH. Trener kaže da je najavljivao njegove uspjehe. Ja sam prije 5 godina govorio za Marka da se radi o jednom vanserijskom talentu, da je to dijete jednostavno rođeno za velika djela, jel? Tako da sam onaj, ne znam da li su me ozbiljno shvatali, mi smo imali vjeru i znali smo da će doći jednog dana do ovakvih velikih rezultata. Jer ja kažem, to je dijete, to je Novak, poslije Novaka. Ponosni na Marka su prije svega članovi njegove porodice, ali i u teniskom klubu Doboj, čiji je član. Slavili su njegovu pobjedu. Dugo godina klub egzistira u gradu, poznati u Republici, poznati u državi. Stvarno smo najbolji, nije ovaj prazna riječ. Marko i Denis samo potvrdili to što sve radimo, energiju svu koju nosimo sve ove godine. Uživat će sada šampion nekoliko dana u svojoj pobjedi. Čestitke stižu sa svih strana i svi žele da se slikaju sa najboljim u Evropi. Nakon ove titule slijede novi planovi. Cilj je igranje što više futures turnira i osvajanje prvih ATP bodova. Ani danas političari u Republici Srpskoj nisu se zaustavili bez prepucavanja. Ko štiti Republiku Srpsku, a ko je urušava? SDS se u svom programu zalaže za izvorni Dejtonski sporazum i da se sve nadležnosti koje su na bilo koji način prenesene na nivo BiH trebaju u odgovarajućoj proceduri vratiti pod okrilje Srpske, izjavio je ovo juče lider ove stranke Mirko Šarović, dodajući kako će se SDS odazvati na posebnu sjednicu parlamenta Srpske ukoliko bude zakazana sa svojim jasnim stavom i da neće slijediti SNSD u njihovim inicijativama. Sa druge strane, predsjednik SNSD-a Milorad Dodik poručuje Šaroviću da može da predloži sve što želi, ali i sam zna da od toga nema ništa. Evo što god Mirko Šarović predloži, dole da se, recimo, zakon o ukidanju zakona o vojsci, ne računa na sve glasove SNSD. Što god predloži dole, sam ću ga na kraju pitati zašto ovo radiš kad sam znaš da ovo ne može. Ali evo, nek on to proba, ja nisam protiv toga. U isto vrijeme
mi ćemo nastaviti da radimo onako kako smo planirali. Do 20. imat ćemo uređene sve zakone, 25. ćemo izaći s tim, 26. i zakazati Narodnu skupštinu koja će donositi zaključke, donositi zakone i postaviti sasvim novi, odnosno stari ustavni sistem. Dodik je danas istakao da će Srpska vratiti svoja ovlaštenja koja joj po ustavu pripadaju, te dodao da nema ni jednog razloga da se neko zabrine zbog priča o ratu. Stvar treba da se rješava politički, ali ovaj region, pogotovo Bosna i Hercegovina, uvijek uzavrela. Neko pokušava da doda veću temperaturu nego što ona jeste. Nema nikako, ja ne vidim ni jedan problem u tome smislu. Znači, Republika Srpska ne pravi projekat odvajanja, secesije. Republika Srpska se ponaša ustavno, donošćemo samo propise koji su u skladu s ustavom, dali naše nama nadležnosti, oni koji date Bosni i Hercegovini nećemo dirati. Ali svakako ne želimo da imamo nasilje visokog predstavnika koje je vidljivo, da imate nekog ko se predstavlja visokim predstavnikom. Ipak, Šarović danas navodi da kockanje sa statusom Republike nije put kojim treba se ići, te da SDS ne podržava ništa što može dovesti do ugrožavanja mira i bezbjednosti. Treba da progovore normalni ljudi naspram lude politike. Dodikova politika je najveća opasnost za Republiku Srpsku. Dodik nije naišao na podršku za svoje ideje ni u BiH, niti u inostranstvu. Čuo sam da je od Sergeja Lavrova, ruskog šefa diplomatije, prilikom nedavnog susreta u Beogradu tražio podršku, a on mu je rekao, pređite na sljedeće pitanje. Šarović ističe da je Dodik problem za Srpsku i da će, ako već nije, biti problem i za Srbiju. A nedavno je srpski član predsjedništva i lider SNSD-a Milorad Dodik govorio o firmama koje su u vlasništvu njegove porodice, navodeći pri tome da mnogi pokušavaju indukovati da je on umiješan u poslovanje brojnih firmi. Naveo je da on nije vlasnik niti jednog preduzeća u Republici Srpskoj, a odgovornost smo dobili i od opozicionih lidera u Srpskoj. U Transparency International u BiH kažu da političari često koriste zakonske manjkavosti kada je riječ o vlasničkoj strukturi u preduzećima. Da li su i koliko su zvaničnici Srpske transparentni kada govore o firmama koje su u njihovom vlasništvu ili u vlasništvu članova njihovih porodica, kumova i prijatelja, teško je ustanoviti. Prema zakonskim propisima vlasništvo mora biti transparentno. Političari su dužni da Centralnoj izbornoj komisiji i Komisiji za sprečavanje sukoba interesa, pored imovinskog stanja, prijave i vlasništvo u privrednim subjektima i dobit koji ostvaruju. Srpski član predsjedništva i lider SNSD-a kaže da on nije vlasnik niti jedne firme. Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a, je član, srpski član predsjedništva. Nema ni jednu firmu. Niti to ima moja supruga. Ja sam imao neki udio, pošto sam igrao u tom klubu košarku. Nas 50 je formiralo košarkaški klub Ibokea. Ipak priznao je da njegova djeca Gorica i Igor Dodik su vlasnici nekoliko privrednih subjekata i da su ti poslovi zakoniti. Moja čerka i sin imaju zajedničku firmu koja se zove Global Liberty i da je ona imala neki prihod od 170.000 u prošloj godini, dobit od 93.000, da u Laktašima postoji Agrovoći, to je opšte poznata firma, opšte poznata priča da postoje dva restorana koje drži moja čerka i sin. To su restorani Agape, jedan u Boski, a jedan u Delti. Da moja majka drži prodavnicu široke robe u selu, odakle sam rodom, selo Mrčevci, gdje ona živi, i to je nasljeđe za mog pokojnog oca. Da oni lično ne upravljaju niti jednim preduzećem, potvrdili su i opozicioni lideri u Srpskoj. Sve ono što piše u imovinskom kartonu mom i članova moje porodice je ono što je istina. Dakle, ne posjedujemo nikakvu imovinu koja je izvan prostora na kom živimo. Nismo vlasnici ni suvlasnici bilo kakvih akcionarskih društava ili nekakvih preduzeća i to je nešto što je sasvim provjerljivo i transparentno. Majka još od 90 i neke godine autodijelove koje imamo i sada, ali to je jedna prodavnica i moj brat koji se bavi i s jednom vrstom telekomunikacija, a otac je u nekom procentu svoj posao prebacio u Sloveniju. Dakle, upravo napominjem u velikom dijelu zbog pritiska privatizovane države i institucije. Svi ti poslovi su mnogo prije moje političke karijere, da je kuća prije moje političke karijere
da su auta prije moje političke karijere, da su poslovi prije moje političke karijere. U Transparency Internationalu BiH kažu da političari često koriste zakonske manjkavosti kada je riječ o vlasničkoj strukturi u preduzećima sa jednim ciljem da ostvare finansijsku dobit. Ona se koristi na način da oni osnivaju svoje firme, da su direktori ili da su upravnim nadzornim odborima nekih velikih preduzeća kako bi poslovali, dakle, sa svim institucijama vlasti. Međutim, u trenucima kada to zakon sprječava, oni nalaze onu olakotnu mogućnost da to prebacuju na sebi povezana lica koja čak i nisu, dakle, njihovi najbliži srodnici, već su tu neki prijatelji, kumovi ili neki drugi prijatelji koji, dakle, u slučaju da oni rukovode tim privrednim društvima, mogu da posluju sa organima vlasti gdje funkcionira, naravno, iz prikrajka izvlači određenu korist. Sporno je, kako navode u Transparenciju, da zvaničnici često navode funkciju vršilac dužnosti direktora i tako zaobilaze zakonske propise. Naša komisija za sprečavanje sukoba interesa kaže da ukoliko je neko vršilac dužnosti, direktor da on nije direktor, dakle, u punom kapacitetu, što znači da on prema tumačenju komisije nije u sukobu interesa. Međutim, i na taj način javni funkcioneri obavljaju dvostruku korist, oni sami sebi polažu račune, sami odlučuju o tim poslovanju preduzeća na kojima se nalaze, dakle, javni preduzeća, ne privatni, što u konačnici na neki način jeste sukob interesa. Opšte je poznato da više istaknutih političara u Srpskoj ujedno rukovodi preduzećima koja ostvaruju značajnu dobit. Među njima je i narodni poslanik Miladin Stanić, čiji je Bisprom lani ostvario dobit od oko 800.000 maraka. Tu je i ministar komunikacija Vojin Mitrović, čija je firma 2020. godine ostvarila dobit od oko 200.000 maraka. Ova lista je duga i ona pokazuje da su poznanstva među političkom elitom dobrodošla prilikom ugovaranja unosnih poslova preduzeća. Njegova svetost, patrijarh srpski Porfirije, stigao je u pratnji mitropolita Dobrobosanskog Hrizostoma u istočno Sarajevo, gdje su ga dočekali gradonačelnik Ljubiša Ćosić sa načelnicima. Nakon sastanka sa gradonačelnikom i načelnicima opština istočnog Sarajeva, patrijarh Porfirije obratio se građanima sa Trga pravoslavlja. Dolazak srpskog patrijarha za građane istočnog Sarajeva i Republike Srpske veliki je i radostan dan. Šta za vas znači ova poseta? Pa puno znači. Velika nam je čast što nas je patrijarh posjetio. Želim sve najbolje svim ljudima širom svijeta. Hvala Bog, donio nam lijepo vrijeme. Bez veliku radost. Hvala Bog. Lijepo je. Puno mi znači, vjerujte. Kao hrišćanki nemam riječ. Ovo je radosna vijest za cijelo istočno Sarajevo. Stvarno, ne koristimo tako često priliku da nam patrijarh dođe u istočno Sarajevo. Ovo je, sam kaže, vjera, molitva i vrlina koja čuvaju pravoslavni narod. Patrijarha i mitropolita dočekali su načelnici svih šest opština kao i poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske sa ovog područja. Na sastanku sa srpskim patrijarhom bilo je riječi o završetku izgradnje sabornog hrama na Palama, početku izgradnje sabornog hrama u istočnom Novom Sarajevu, te o brojnim temama koje bi trebalo da opredijele razvoj istočnog Sarajeva. Neka vas sve Gospod blagoslovi, hvala vam na ljubavi, na gostoprimstvu. Hvala na svim darovima koje smo dobili od vas, ali pre svega hvala Gospodu što je vas poklonio nama i što imamo priliku da dolazimo među ljude hrišćane, među ljude dobre volje, ali i među ljude koji se mole Bogu na svoj način. Znamo da nismo mi ti koji procenjujemo srca ljudska i da nismo mi ti koji određujemo kako će koga Bog prepoznati i čiju će molitvu čuti. Nek ste svi blagosloveni i još jedan put dragom našem mitropolitu neka je srećan jubilej i želimo dug i blagosloven i plodan život u Hristu. Svaki molitveni sabor je veliki događaj za jednu crkvu, za jednu zajednicu, za jedan grad. Tako smo i osjetili danas i u Sarajevu, ali evo i ovdje u istočnom Sarajevu jednu veliku radost i zadovoljstvo našeg naroda, što je upravo bio cilj našeg današnjeg duhovnog i liturgijskog saborovanja. Ja želim da se zahvalim njegove svetosti što je izdvojio svoje dragocjeno vrijeme i braći mitropolitu Joanikiju i drugim arhijerejima koji su došli da sa nama podijele
jednogodišnjicu, jedan događaj koji je zabitan za, ne samo za mene lično, nego i za ovu crkvu, za narod Božiji. Danas su građani Istočnog Sarajeva dočekali i dočekuju najdraže gosta, gosta u kojem vide vjeru, nadu i kojem se mole da se on za njih moli Bogu, moli Hristu i da učinimo da sve nedaće ovog svijeta prođu pored nas. Nakon sastanka u gradskoj upravi, patrijarh Porfirije sa mitropolitom prošetao se do Trga Srbije i obratio se građanima Istočnog Sarajeva, poručivši da se raduje što će na ovom mjestu uskoro početi gradnja velelepnog sabornog hrama. Mesto na kojem ćemo i mi danas ovdje sabrani biti živi hram Hristov, crkve njegove. Neka bi vas Gospod sve blagoslovio i bez obzira koji i kakav krst nosili, znajte da je to krst Hristov, a mi ćemo uvek sa vama u tom krstu učestvovati, znajući da bez krsta nema vaskrsenja i nema pobjede. Poslije Istočnog Sarajeva srpski patrijarh posjetio je Jahorinu, gdje ga je dočekao srpski član predsjedništva Milorad Dodik, sa kojim je razgovarao o toku izgradnje crkve Svetog Vasilija Ostroškog na Poljicama. A patrijarh srpski Porfirije jutros je služio svetu liturgiju u sabornom hramu u Sarajevu, kojoj je prisustvovao veliki broj vjernika. Njegova svetost patrijarh srpski Porfirije prošetao je danas centrom Sarajeva od saborne crkve do stare crkve na Baščaršiji. U pratnji patrijarha bio je mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, episkop i sveštenici te brojni narod. Ulica kojom je prošao patrijarh je bila zatvorena, prisutan je bio i veliki broj pripadnika policije. Njegova svetost patrijarh srpski Porfirije ukazao je u svojoj besjedi na značaj krstolike vjere koju čovjek treba da nosi u sebi, kao i da Gospod kritikuje formaliste jer treba imati živog Boga u sebi. Tako da ćemo u krstolikoj veri pronaći smisao u svakom trenutku svoga postojanja, u svakom susretu sa svakim čovjekom, svaki petalj ove zemlje biti nam po jednu novu i malu otkrivenje istine Božje. Vera, međutim, braćo i sestre, nije samo puko intelektualno, racionalno uverenje o tome da postoji nekakva skrivena velika moćna sila. Vera je baš ono što je pokazala Kananejka u odnosu na Gospoda. Poverenje u Boga i prepuštanje sebe njegovoj volji i njegovom sudu. Podsjetio je patrijarh da sistem vrijednosti koji se crpi iz Evanđelja često je u suprotnosti sa sistemom vrijednosti ovoga svijeta, koji treba preobražavati. Za nas ne postoji dilema da li se crkva modernizuje. U načinu svoga postojanja crkva uvek savremena koristi sve mehanizme i metode i tehnike od ovoga svijeta, šta više često je pokretač razvoja. Ali ono što nas jedino čini uvek novima i obnavlja jeste vera u Hrista, jeste živi Bog. Bez Hrista, bez vere u njega, bez njegovog sistema vrednosti, svaki dan smo sve stariji i bliži propasti, smrti, potpunoj dezintegraciji. Sa Hristom svaki novi dan jeste novina i postajemo sve mlađi u Hristu Gospodu. Mnogobrojni vjernici prisustvovali su današnjoj liturgiji u sabornom hramu u želji da čuju poruku patrijarha Srpske pravoslavne crkve. Jahorina u posljednjih nekoliko godina doživjela je pravu ekspanziju. Iz godine u godinu bilježe se rekordni rezultati. Danas je sa rezultatima, ali i planovima na Jahorini upoznat srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Predsjednik nadzornog odbora i direktor Olimpijskog centra Jahorina Nedeljko Elek i Dejan Ljevnajić upoznali su danas srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika o svim planovima koje rukovodstvo OCA trenutno realizuje. Svake godine sve veći broj turista je potvrda dobrog puta. Milorad Dodik poručuje da bi ova planina trebala da bude proglašena nacionalnim parkom. Zakon o tome zaštite i na kraju krajeva propiše upravljanje svim funkcijama koje su neophodne i koje apsolutno su ovdje na daleko većem standardu nego što je to u nekim drugim pitanjima. Moramo pobjeći od toga da lokalne zajednice vide samo priliku da u ovom trenutku zarade neke
novac od prihoda koji mogu da imaju, a da to ne bude adekvatno ovdje vraćeno i adekvatno upotrebljeno za, prije svega za Jahorin. Na Jahorini je u toku gradnja 5 novih žičara koje će upotpuniti ponudu planine. Iz Olimpijskog centra zahvalni su na pomoći Vladi Republike Srpske, ali i srpskom članu predsjedništva, na pomoći za napredak i razvoj Olimpijskog centra. Održali smo jedan radni sastanak na kome smo ga upoznali o projektima koji su u toku, informisali o radovima, o planovima i da kažem, evo, da informišem i vas, trenutno gradimo 5 novih žičara na Jahorini. Svakako najznačajnije je gondola Poljice, koja je najveći infrastrukturni projekat, koja ima jedan poseban dizajn kabine sa svjetlosnim efektima, Pininfarina dizajn koja će imati toplu vezu na izlaznoj stanici sa tunelom do našeg olimpijskog bara, koja će raditi čitave godine i zimi i leti. Prije 3 godine na Jahorni je bilo 80.000 skijaša, ove godine će biti preko 300.000. Sa investicijama ove godine smo podigli kapacitet preko 50% na našoj planini. Ulaganjem Vlade Republike Srpske smo stvorili jedan od najmodernijih, najboljih ski centara u Evropi. Ali ovdje na Jahorni smo stvorili i investicionu destinaciju. U ovome trenutku na Jahorni se ulaže preko 1 milijarda maraka. Iz Olimpijskog centra poručuju da je za novu zimsku sezonu gotovo sve spremno i da ove sezone očekuju i bolje rezultate nego u prethodnoj, koja je po mnogim parametrima bila više nego uspješna. Treću booster dozu vakcine protiv virusa korona od sutra će moći da prime prioritetne grupe kao što su osobe starije od 65 godina, hronični bolesnici. Rečeno je ovo o Srni u Institutu za javno zdravstvo. Građanima će treću dozu moći da prime u Institutu za javno zdravstvo gdje su već počeli da se pozivaju navedene grupe. Portparol instituta Milka Mrđa pojasnila je za Srnu da će ljudi koji su prve dvije doze primili u drugim domovima zdravlja u Republici Srpskoj tamo dobiti i treću dozu, ali će prethodno biti pozvani. Iz instituta su ranije naveli da je za primanje treće doze potrebno da prođe 6 mjeseci od revakcinacije, a da će prvi na listi za primanje doze biti osobe starije od 65 godina, te hronični bolesnici, odnosno lica koja su drugu dozu primila prije 31. marta. Kada je riječ o epidemiološkoj slici, u Republici Srpskoj je od zaraze virusom korona preminulo 15 osoba, zaraženo je novih 119 lica. U federaciji su zaražene 102 osobe, a preminula je jedna osoba. Jedna osoba je preminula. 3 smrtna slučaja su registrovana i u federaciji u Brčkom distriktu. Danas su samo 2 osobe zaražene. A aktuelnu epidemiološku situaciju u Republici Srpskoj komentarisao je Milorad Dodik. Istakao je da uvođenje restriktivnih epidemioloških mjera nije u planu ukoliko stanje sa virusom korona ostane na istom nivou. Znači, korona, ukoliko ostane ovako, mi nećemo donositi neke posebne mjere naše dalje aktivnosti i odnosno ostaće ovaj režim koji do sada važi. Mislim da je primarno da ljudi postanu svjesni, svi počnu da brinu se o sebi u tom pogledu, a da nama koji radimo u javnom sektoru je obaveza da obezbedimo da ima dovoljno vakcina i dovoljno medicinske opreme. Nažalost, vidimo da oni koji nisu vakcinisani sada su najčešći pacijenti u bolnicama sa teškim ishodima koji su bili dominantni na samom početku. Često možemo čuti kako je neko dao mito doktorima. Sa okruglog stola u Mostaru primjena zakona o zaštiti osoba koje prijavljuju korupciju u zdravstvenom sistemu u Bosni i Hercegovini, zaključeno je da je zdravstvo u BiH najkorumpiranije. Zdravstvo u BiH jedno je od najkorumpiranih. Čak 80% građana ljekarima daje mito u vidu novca za zdravstvene usluge. Podaci su to Transparency Internationala. Rijetki su zdravstveni radnici, ali i građani koji to prijave. Korupciju je prijavila Anica Ramić, tada zdravstvena radnica u Trebinju. Kao zdravstveni radnik koja je prijavila korupciju doživjela je automatski mobbing na radnom mjestu i 4 godine bila sam na sudu. Vjerujte mi, kada sad kažem da treba ljude pozvati i ohrabriti da prijave korupciju, razmislila sam malo i rekla da li ljudima javno ispričati šta sam ja doživjela. Ali poslije ovoga kao zdravstveni radnik koja svašta vidim i doživljavam,
i kao pacijent, ali i kao zdravstveni radnik, ne mogu da gledam diskriminaciju pacijenata i šta se sve radi, evo danas upoznati ste i vi šta se sve dešava u zdravstvu. Mnogi ne žele da prijave korupciju jer nemaju povjerenja u sistem zaštite. Iz udruženja Stop Mobbing i KAP pozivaju da se prijavi korupcija te da će svi dobiti adekvatnu podršku. Ukoliko nemaju povjerenja u pravosudni sistem, u policiju, u tužilaštva, evo neka se jave našim udruženjima, mi pravimo mrežu podrške za prijavitelje korupcije u zdravstvu. Ljudi trebaju da se ohrabre i da prijave. Evo danas smo imali jedan slučaj kada je jedna gospođa iz Mostara zamolila mene i gospođu Spahić da je saslušamo bar malo koji je problem imala sa svojom majkom koja je umrla. Vidite, ljudski život, lako je danas poderati jedan papir, pa kažete pogriješio je. Ali kada su ljudski životi u pitanju, onda te greške se ne mogu praštati. Spahićeva navodi da njihova mreža za podršku onima koji su prijavili korupciju u zdravstvu ima preko 70 članova, ali građani ni u jednom trenutku nisu motivisani da prijave korupciju u zdravstvu. Dakle, predstavnici pravosudnih institucija, zdravstvenih, nevladinog sektora, gdje ćemo početi zapravo da uvezujemo cijelu ovu priču u jednu ozbiljnu mrežu koja će pružiti podršku prijaviteljima korupcije. Znači, dok se ne udružimo i ne krenemo svi zajedno reagovati na nepravilnosti, ništa se neće. Ona je napomenula da su u razgovoru sa predstavnicima pravosuđa i tužilaštva širom BiH došli do informacije da je nula prijavljenih slučajeva korupcije u zdravstvu, što zabrinjava. Bijeg od zanata, koji je među svršenim osnovcima prisutan već generacijama, nastavlja se i dalje. Da ni plaćena praksa ne motiviše đake da ispeku zanat, potvrđuju poslodavci iz pojedinih grana privrede, koji teško uspijevaju da nađu učenike koji bi nakon završenog školovanja ostali da rade u njihovim pogonima. Zanimanja pekar, konobar, obućar, zidar i stolar za koje se poslodavci gotovo otimaju, učenici zaobilaze u širokom krugu. U školama koje su se izborile za uvođenje novih smjerova računajući na zainteresovanost učenika za zanimanja koja će im po završetku školovanja gotovo sigurno obezbijediti radno mjesto i više su nego razočarani. A razočarani su i poslodavci koji ne mogu da obezbijede nijednog učenika za plaćenu praksu. Mi smo nudili plaćenu učeničku praksu na svim smjerovima koji imaju veze sa ugostiteljstvom i nijedan đak iz tri škole sa kojim smo imali saradnju se nije prijavio. To znači da oni koji idu u te škole nisu zainteresovani ni sad za rad, a vjerovatno ni poslije. Pa se onda postavlja pitanje zašto idu uopšte u školu. Jer je država uradila sve da bude što veći broj djece na plaćenoj učeničkoj praksi. Trivić kaže da analize pokazuju da se više od 90% radnika koji zapošljavaju nije školovalo za taj posao, što znači da je država uludo potrošila novac školujući đake za poslove za koje oni neće da rade. A ruže ne cvjetaju ni gostiteljima koji niti imaju kadra, niti ima zainteresovanih da ispeku ovaj zanat. Ove godine je prvi put, otkad znamo da postoji ugostiteljska škola u Banja Luci, da nije ni jedan razred upisan konobara. Zbog čega je to tako? To mislim da neke veće institucije trebaju da se zamisle, Ministarstvo prosvete, Ministarstvo trgovine i turizma, jer došli smo u situaciju koliko god bili ljudi koji smo dobri domaćini, ukoliko želimo da razvijamo sektor turizma i ugostiteljstva, ako nemamo kvalitetan kadar koji će da dočeka te strance, mislim da sektor turizma i ugostiteljstva u Republici Srpskoj, u Bosni i Hercegovini treba da se ugasi. Problem je, kaže Tatić, što su ova zanimanja degradirana. Radnici su prijavljeni na minimalac, pa nije ni čudo što niko neće da radi. Zato su ugostitelji primorani da zapošljavaju nekvalifikovan kadar. Ako znamo da je Ministarstvo trgovine i turizma prije 3 godine donijelo zakon da u restoranima i hotelima ne mogu da rade ljudi koji nemaju završenu ugostiteljsku školu, mi javno postavljamo pitanje gospođi ministarki zbog čega se taj zakon ne primenjuje, ukoliko ste ga već predložili i ukoliko je taj zakon usvojen. U napređenju prvenstveno praktične nastave, kvaliteta praktične nastave i Privredna komora Republike Srpske aktivno uključena i posljednjim izmjenama zakona imamo i niz nadležnosti koji smo dobili i ono na čemu konkretno sada radimo jeste na i definisanju s jedne strane iznosa koje trebaju privrednici da plaćaju učenicima koji su na praksi, ali isto tako i da istovremeno da nađemo način kako da privrednici za taj iznos novca koji budu izdvajali za te učenike
budu oslobođeni dodatnih nameta, dakle poreza i doprinosa, kako im to ne bi predstavljalo dodatni teret, s obzirom da imaju različite obaveze koje moraju da ispune prema učenicima, prvenstveno kad je u pitanju obezbeđenje i prevoza i toplog obroka i svih obaveza koje imaju prema zakonu zaštite na radu. Kako objašnjavaju naši sagovornici, škole su radile sve što su mogle da obavijeste učenike o plaćenoj praksi. Ipak nezainteresovanost đaka ipak prevladava. Međutim, postoji druga strana, jer đaci metalskih škola rado idu na praksu, a poslodavci su veoma zadovoljni. Biti human, pomoći drugim u nevolji danas je prava vrijednost. Preko 100 puta dati krv i spasiti nekom život je nešto posebno. Ipak da ima i takvih ljudi, govori nam priča o Slobodanu Budisavljeviću iz Broda. Potrebna je krv da bi se nekom spasio život. Vijest je koja se često, nažalost, čuje. To za 73-godišnjeg Slobodana Budisavljevića iz Broda nikada nije bilo teško. Do svoje 65. godine, dokada se može darivati krv, najdragocijeniju tečnost darovao je 101 i tako nekom spasio život. Kažem da je samo jednom bio vraćen i nije mogao dati krv, jer je bilo ljetno doba i visoka temperatura vazduha, što se odrazilo na visok pritisak kod njega. Ja sam dobrovoljni davalac krvi od 28.8.66. godine, kad sam prvi puta dao. 46 godina sam bio redovan davalac krvi, nekad više, nekad manje. Iz početka je bilo da su uzimane doze od 4 decilitra, odnosno 400 mililitara. Staklene flaše sa gumenim čepovima, kasnije je to smanjeno na 350, sad se daje u ove plastične, da ne kažem, vrećice po 300, jer više ne može stati. Budisavljević je krv prvi put darovao 1966. godine, te nam je ispričao kako je to bilo. Pošto nisam davao krv i nisam znao koja mi je krvna grupa, prvo su mi ustanovili koja mi je krvna grupa. To je trajalo od 5 do 7 minuta, ne mogu se tačno sjetiti. I poslije sam dao krv, to se zvala dječja doza, pošto sam prvi puta dao, znači 2,5 decilitra, da ne bi uzimali odmah količinu od 400 mililitara, da ne bi bio količinski puno uzete krvi i tako dalje. Onda sam kasnije, kad je bila akcija, javljao se i dao redovno. Slobodan ističe da je najveća nagrada za njega i čast saznanje da je njegova krv nekome spasila život. Za mene je to jedna velika čast, odnosno mislim da bi svi koji su pokušali dati, pa ponekad zbog zdravstvenog stanja, da li je imao temperaturu dan prije ili dva, ili nije pritisak u redu tog momenta kad je došao da daje krv, da ne odustaje, jer to je ujedno i kontrola sopstvenog zdravlja. Poziva mlade ljude da daruju krv, jer pored humanosti to pozitivno utiče na zdravlje, a preporuka je i ljekara. Slobodan kaže da na akcijama u Brodu uvijek ima više od 100 prijavljenih. Od tih 120 ili 100 koji su dali u tom danu krv, ima uvijek od 7 do 15 prvi puta ko daje krv, znači đaka koji idu u 4. razred srednje škole, napune 18 godina i prijavljuju se. Poneki budu kasnije nastave da daju redovnu krv, a neki daju 1, 2, 3 puta i zbog čega se prekine, ne znam. Ovaj Brođanin danas je u komisiji za organizovanje akcija darivanja krvi u svojoj lokalnoj zajednici. Na spomen obilježju borcima narodno-oslobodilačke borbe na Ljubiću kod Prnjavora obilježeno je 80 godina od osnivanja Prnjavorske partizanske čete i formiranja Srednjobosanske narodno-oslobodilačke brigade. Tim povodom Udruženje pisaca Zavičaja Prnjavor na istom mjestu promovisalo je 5. zbornik književnih radova Zavičajno jutro. Polaganje vijenaca na spomen obilježju na Ljubiću članovi opštinskog odbora Subnora obilježili su istorijske datume iz Narodno-oslobodilačkog rata od 1941. do 1945. godine, dan formiranja 14. Srednjobosanske Narodno-oslobodilačke udarne brigade i formiranje 1. Prnjavorske partizanske čete. U Prnjavorskom Subnoru kažu da je veoma bitno da se na ovaj način njeguju tekovine NOR-a. Bitno je to da naša omladina ne zaboravi. Danas mi je drago da vidim ovdje 8 mladih ljudi, neka vide to. Jer ako mi zaboravimo, ako zaboravimo te naše borce, partizane koji se borili tih godina za ovo danas što mi imamo, ja to tako uvijek kažem, vjerojatno će zaboraviti za ove mlade koji su oskora izginuli. Za podizanje spomenika borcima NOR-a koji je sagrađen 2015. godine, najviše je zaslužan poznati prnjavorski pisac Brane Šušak. Pošto opština Prnjavor u svojim dokumentima, što je zabilježio novinar tadašnji Nedeljko Sančan, donijela odluku o gradnju spomen obilježja na Previji,
sredstva su usmjerena prema nekom drugom spomenu obilježju, tako da ovdje ostalo neobilježeno mjesto, što sam smatrao da je to nepošteno, pa sam inicirao kod subnora Prnjavor da se spomen obilježje ovako skromno, kao što je napravljeno, sagrade na ovoj ovdje glavici. Povodom značajnog istorijskog datuma, Udruženje pisaca Zavičaja Prnjavor na istom mjestu promovisalo je peti zbornik književnih radova Zavičajno jutro. Pjesnici su recitovali rodoljubive pjesme iz zbornika i na taj način odali počast nastradalim borcima iz Drugog svjetskog rata. Zbornik je štampan na 300 stranica u tri poglavlja. U prvom poglavlju su autori, afirmisani pisci, članovi Udruženja Zavičaja. Drugo poglavlje je rezervisano za mlade, talentovane autore koji svoje radove u prozi i stihu su putem konkursa slali, bili odabrani, selektovani, odabrani i zastupljeni u zborniku. U Zavičajnom jutru predstavljena su i djela pjesnika iz okolnih gradova. Cilj ovog zbornika je i afirmacija novih i mladih autora. Građani na Kosovu i Metohiji danas biraju lokalnu vlast u 38 opština, od kojih je 10 sa srpskom većinom. Srbi imaju kandidate za predsjednike u 11 lokalnih samouprava. Birališta su otvorena do 19 časova. Prvi rezultati očekuju se poslije 22 sata. Na Kosovu i Metohiji 1.885.000 građana s pravom glasa danas bira gradonačelnike i odbornike u lokalnim samoupravama. Birališta su otvorena od 7 sati. Centralna izborna komisija registrovala je 32 političke stranke, 34 građanske inicijative, jednu koaliciju i 23 nezavisna kandidata za predsjednika opštine. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da neće odlučivati ni partija, ni vlast, ni opozicione stranke, ani mediji ko će šta da radi u MUP-u i u BIA. Aleksandar Vučić je na pitanje povodom informacija da je načelnik odjeljenja za suzbijanje narkotika Slobodan Milenković premješten na mjesto inspektora u odjeljenje za ratne zločine, kao i pitanje da li je to neka vrsta kazne za Jovanjicu, rekao da nema pojma o tome da li ga je premještaju ili ne. Upoznao sam ga kada su ga Dijana Hrkalović i Nebojša Stefanović predložili za neku nagradu. Ja mu je uručio, objasnio je Vučić. Kazao je da je jasno da iz onog što rade pojedini mediji, posebno je rekao šta politički mešetari iz pojedinih stranaka žele da kadriraju po MUP-u i BIA u skladu sa političkim orijentacijama. Atletski klub San i Udruženje roditelja djece sa smetnjama u fizičkom i psihičkom razvoju Neven organizovali su četvrti jesenji humanitarni kros Prnjavor 2021. Kros je imao humanitarni karakter i ove godine je okupio rekordan broj učesnika. Preko 100 atletičara iz više gradova i opštine iz Srpske pokazali su sportske vještine na trim stazi u centru Borik u Prnjavoru. Takmičari su bili podijeljeni po uzrastu. Trčali su mališani rođeni 2017. godine i oni stari do kategorije veterana. Kros je imao humanitarni karakter, pa su ostvareni rezultati bili u drugom planu. Ipak najbolji su i nagrađeni. Evo vidim, ti si dobio nagradu. Je li ti bilo teško? Ne. Koliko dugo si trčao? 200 metara. Koliko dugo treniraš? Godinu i po. Hoćeš nastaviti? Da. Zašto ti danas trčiš? Pa da dobijem medalju i da se zabavim. Jesi se puno spremala? Pa jesam. Koliko dugo treniraš? Treniram 2,5 godine. Odazvali smo se s humanih razloga. A i da se zabavite. A i da se zabavimo. Nije važno pobijeti, važno da učestvujemo. Organizatori krosa kao i ranijih godina su Atletski klub San iz Prnjavora i Udruženje roditelja i djece sa smetnjama u fizičkom i psihičkom razvoju Neven. Za ove manje kategorije oni trče od 50 do 300 metara. To nije puno teško, ali za ove veće kategorije 600, 1000, 1500 i 3 ima dosta brda i kroz šumu, ali to je draže kroz trčanje. Sva sredstva koja prikupimo od kotizacija za učešće proslijedit ćemo dnevnom centru Neven i za njihove potrebe. Iskoristit ćemo prikupljena sredstva za opremanje kombija u smislu zimske opreme i slično. Iskoristio bih priliku da se zahvalim svim sponzorima koji su podržali četvrti jesenji humanitarni kros i naravno gospodinu Daliboru Vrhovcu Kiju koji je, ajmo reći, najviše zaslužan za ovu organizaciju.
Brojni sponzori, među njima i lokalna vlast, podržali su četvrti po redu humanitarni jesenji kros. Tokom dana u Republici Srpskoj bilo je uglavnom sunčano i toplije nego prethodnih dana. Sutra sunčano i još toplije uz promjenljivu dnevnu oblačnost. Tokom noći i jutra pretežno vedro uz lokalno formiranje gušće magle po kotlinama i oko rijeka. Tokom dana uglavnom sunčano i još toplije uz promjenljivu dnevnu oblačnost. Vjetar slab sjeveroistočni posle podne i promjenljiv. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 10 do 15, dok će sutra biti od 12 do 16 na jugu i sjeveru do 21 na planinama od 10 stepeni. U utorak tokom noći i jutra pretežno vedro uz lokalno formiranje gušće magle po kotlinama i oko rijeka. Tokom dana sunčano i toplo uz promjenljivu dnevnu oblačnost i temperaturu od 12 do 16 na jugu i sjeveru do 23 stepena. U srijedu tokom jutra pretežno vedro lokalno sa maglom. Tokom dana uglavnom sunčano i toplo uz temperaturu od 14 do 19 na jugu i sjeveru do 23 stepena. U četvrtak tokom jutra pretežno vedro. Tokom dana uglavnom sunčano i toplo. Dnevna temperatura od 14 do 19 na jugu i sjeveru do 22 stepena Celzusova. Za kraj novosti još jednom pregled najvažnijih vijesti. Do Bojlije dočekale šampiona. Marko Maksimović nakon osvojenog Monte Carla stigao kući. Kako će biti rješena politička kriza u BiH? Da li su političari iskreni sa vlasništvima u firmama? Patrijarh srpski Porfirije služio liturgiju u sabornom hramu u Sarajevu. Provjerili smo kako funkcioniše plaćena učenička praksa. Brođanin Slobodan Budisavljević 101 put darivao krv. Stiže nam Miholjsko ljeto, sutra sunčano i toplije. Toliko u novostima za ovu nedjelju. Hvala za pažnju i prijatan ostatak večeri.